Stručno mišljenje o ispravnosti vode za piće u opštini Ćićevac Zavod za javno zdravlje saopštio je nakon rezultata analiza uzastopnih uzoraka vode uzimanih od 6. do 8. aprila. Podsjetimo, do havarije na magistralnom cevovodu FI6 kod sela Bošnjane, koja se desila 31. marta, došlo je prilikom radova na izgradnji autoputa Moravski koridor. Tom prilikom korisnici opštine Ćićevac ostali su bez vode. Radovi na sanaciji havarije po planiranoj dinamici uspješno su završeni dva dana pre predviđenog roka, i to u subotu 3. aprila u večernjim časovima, kada je puštena tehnička voda. Izvođač radova, kompanija Bechtel iz Turske, pokrio sve troškove i izvršio sanaciju kvara uz angažovanje telekomunikacije Blace i nadzor javnokomunalnog preduzeća Vodovod Kruševac. Sve vreme prekida vodosnabdevanja i do saopštenja Zavoda za javno zdravlje o ispravnosti vode za piće za opštinu Ćićevac, Stalać i okolna seoska naselja, javno komunalno preduzeće Vodovod Kruševac je korisnike snabdevao vodom za piće putem autocisterni i statičnih rezervoara u dogovoru sa komunalnim preduzećem Razvitak Ćićevac. Po saopštenju Zavoda za javno zdravlje Kruševac o hemijskoj i biološkoj ispravnosti vode za piće i pripremanje hrane, autocisterne i statični rezervoari sa teritorije opštine Ćićevac su povučeni.